Još jednom sve čestitke gospodinu Jusiću. A uskoro ćemo čestitati dobitniku Porina u kategoriji najbolji album pop glazbe. Dodijelit će ga domaći dvojac koji suvereno vlada eterom. Radiovoditelj Robert Ferlin i čovjek koji ga je, po vlastitim riječima, izmislio, Mario Batifjaka. Dobra vam večer. Mogu ti reći da mi se baš sviđa i pjaža mi se ovemu zapozorju biti iza. Znaš što, onako, jako tvoj stvoritelj, moram priznati da mi je bilo ono izuzetno drago kad si osvojio nagradu najbolji radijski glas Hrvatske. Malo mi je bilo žao kad si popušio ružu, recimo. Pa s obzirom na to da sam se okladio s dečkima iz Leta 3, da ću ružu, ako je dobijem, staviti tamo gdje oni stavljaju, meni uopće nije žao da je nisam dobio. Meni je, vidiš, recimo, žao što ti nikad, ali nikad, a 30 godina si već na sceni, nisi dobio Porina. Kako nisam dobio Porina? Za koju si ti kategoriju dobio Porina? Za crnačku duhovnu glazbu. Šalu na stranu, dragi ljudi, rekli su nam da smo već probili sve termine, ali nas dvojica na ulice ovoga divnoga grada, ove luke različitosti, ne bismo mogli izaći, a da vam ne kažemo sljedeće. Istina je da večeras slavimo glazbu, ali upravo je glazba ta koja prati sve naše lijepe sunčane trenutke i one oblačne. Tako se jedan veliki oblak nadvio nad obitelj Rončević, ovdje Hreljin, dakle blizu Rijeke, pa se uključio veliki dio Hrvatske. Molimo i vas da podržite ovu lijepu humanitarnu priču i da spasimo Milu. Kad već hrvatska politika više brine o avionima, ajmo dokazati da mi brinemo o ljudima. Hvala. Je li vrijeme? Je. Vrijeme je da proglasimo najbolji album pop glazbe u prošloj godini. A nominirani su From Croatia Records Studio, Tu u mojoj duši stanuješ. Izvođač Josipa Lisac. Glazbeni producent Goran Martinac. Ne ostavljaj me tu. Sada izvođač Massimo. Glazbeni producenti Nikša Bratoš, Predrag Martinjak, Ivan Popeskić. Tour de Tour. Izvođač De Tour. Glazbeni producent Nenad Borgudan. Ok, a Porina osvaja. Sve naopako, on ne vidi, a čita. De Tour! Kad je njihova glazba u pitanju, tu ne postoji nikakva obilaznica. Uvijek na pravom putu s mnoštvom sjajnih singlova, objedinjenih na najboljem albumu pop glazbe. Tour de Tour. Drugi Porin večeras. Dame i gospodo, De Tour. Pa evo, ja bi jel mi se meni se čuje, jel da? Hvala puno svima, hvala puno naravno svima koji su glasali za nas. Htio bi naravno čestitati svima koji su bili nominirani s nama u kategoriji, dakle Massimu, dragi Massimo, jebi ga. Josip Lisac naravno. Pa evo, veseli nas naravno svaka nagrada, tako i ova, mislim Porini nisu toliko česti, nekada nisu i nikad. Nama su se evo dogodili par. Hvala vam puno na tome. Ja neću dužiti, potpisujem sve što je Nenad rekao i htjela bi se još zahvaliti ljudima koji su uvijek tu uz nas. To je naš diskograf Aquarius Records, naša menadžerica Ema, bez koje sve ovo ne bi bilo moguće. I bez obzira što su to dragi naši prezenteri rekli, ono što mi je bila želja ukoliko osvojimo ovu kategoriju je da spomenem Milu, tako da molim vas ako imate koliko pomozite, znači će.